Dragi parohijani Crkve Svetog Luke, draga braćo i sestre, za samo nekoliko dana proslavit ćemo praznik nad praznicima, svetlo vaskrsenje našeg Gospoda i Spasitelja Isusa Hrista. Svojim vaskrsenjem Hristos je uneo svetlost u tamu nesigurne budućnosti. Pre Hristovog vaskrsenja život posle smrti bio je samo pretpostavka, ali posle njegovog vaskrsenja postao je sigurno iskustvo. I upravo je ovaj čudesan dar apsolutnog oslobođenja, koje sigurnost večnog života podrazumeva, ono što o Vaskrsu slavimo već oko 2000 godina. U našim mislima i srcima ovo posebno dobija na težini danas, kada se nosimo sa mnogim nepoznanicama i nesigurnošću koje sa sobom donosi pandemija novog koronavirusa COVID-19. I baš kao što je ceo svet prvih apostola bio srušen smrću Isusa Hrista na krstu, tako je i naš svet uzdrman do temelja i na ličnom, kao i na opštem, globalnom nivou. Ipak, u Hristovom vaskrsenju mi dobijamo jednu važnu lekciju, poruku, koju možemo da primenimo danas, a to je da posle velikog bola i patnje na krstu dolazi svetla radost vaskrsenja. Stoga i mi, koji smo učenici i sledbenici Hristovi danas, iako smo zatvoreni u svojim domovima i sa zebnjom gledamo na budućnost, crpimo veliku snagu i hrabrost iz svetlog primjera prvih apostola i učenika. Blaga vest Hristovog vaskrsenja došla je do apostola koji su se krili u jednoj kući, zbunjeni i uplašeni od nesigurne budućnosti posle smrti njihovog učitelja. Ove godine, posle osamljenosti časnog posta i u duhovnom i u fizičkom smislu, blagu vest o radosti vaskrsenja dočekat ćemo u svojim domovima, ali ujedinjeni u molitvi, baš kao i apostoli. Ohrabreni svetlom porukom nade koju nam Vaskrs donosi, sa velikim iščekivanjem idemo u susret duhovnom obnovljenju koje će sećanje na Hristovo vaskrsenje doneti i u naše živote kada ova pandemija prođe. A da će proći, to je sigurno. Razmišljajući o budućnosti, pozivam i molim sve vas da se setite u svojim molitvama naše Srpske pravoslavne crkve Svetoga Luke, svih naših parohijana i naše zajednice u glavnom gradu, te svih onih koji stradaju od ove nove bolesti, medicinskih radnika koji se i pored velike lične opasnosti o njima brinu i njihovih porodica. Ograničenja okupljanja ostavila su našu crkvu praznom, ali ne i napuštenom. Sa velikom zahvalnošću sam primio mnoge vaše molitve, reči i pisma podrške i nastavljam da se molim Bogu za vas na bogosluženjima, koje ne samo da smo nastavili, već smo ih čak i umnožili. Želim također da vam se zahvalim i na finansijskoj podršci našoj crkvi u ovo vreme krize i neizvesnosti. Cenim i razumem tešku finansijsku situaciju u kojoj su se mnogi naši parohijani našli. Stoga uputio bih poziv onim parohijanima koji su u mogućnosti da podrže našu crkvu i ovog Vaskrsa, da bismo mogli da pokrijemo redovne troškove parohije i nastavimo i u budućnosti sa duhovnom brigom i radom na verskim, kulturnim i obrazovnim sadržajima za sve vas i vašu decu. Neka bi radost Hristovog vaskrsenja donela i vama i vašoj porodici, radost i utehu, i neka bi Bog nastavio da vas blagosilja. Hristos Vaskrse!